Radovi na gradnji nove bolnice u Doboju odvijaju se punom parom. Prema najavama izvođača očekuje se da ovaj kapitalni zdravstveni objekat bude završen do kraja iduće godine. Gradilište nove bolnice obišao i srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik i uvjerio se da radovi teku planiranom dinamikom. Tokom sastanka s predstavnicima gradske uprave razgovarao je i o drugim projektima na području Doboja. Tri od ukupno šest spratova nove bolnice već su izgrađeni. Gradi se četvrti. Da radovi teku planiranom dinamikom, uvjerio se srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Vlada je odobrila Republika Srpska 103 miliona maraka košta ovaj objekat. I to smo mogli da uradimo zbog uspješnog vojstva ovdje u gradu Doboj. Ljudi koji su stavili grad ispred sebe. Mašine i radnici su na terenu, koriste lijepo vrijeme da urade što više posla. Konstrukcija bolnice biće završena u avgustu, nakon čega će početi postavljanje stolarije. Sve to omogućuje nam da možemo nesmetano raditi u narednom periodu i kad dođu i hladniji dan i zimski period, da možemo raditi nesmetano unutrašnji radove. Mi kao generalni izvođač sigurni smo da možemo da završimo ovaj projekat što je prije i želimo dakle, da ovaj projekat bude na korist građana ove regije već do kraja 2022. godine. Tokom Dodikove posjete gradskoj upravi razgovarano je i o drugim zajedničkim projektima koji se realizuju na području Doboja. Ono što sam upoznao predsjednika da nemamo, da kažem, zastoje u bilo kom projektu, a odnosi se i na izgradnju i koridora 5C i bolnice i sportske dvorane, ali svakako i planova za izgradnju i administrativnog centra. Ono što Doboj čeka ovih par mjeseci, bitno otvaranje radova na relaciji od entitetske linije razgraničenja pa do Jokovca, izgradnja autoputa koji sadržava dva vijadukta i dva tunela, velika tunela, koji košta nekoliko stotina miliona evra. U toku je i revizija projekta uređenja korita rijeke Bosne. Republika Srpska bi u taj projekat zaštite grada od poplava trebalo da uloži više od 50 miliona maraka.